U ulici Miloša Obrenovića u Krčagovu nastavljeni su radovi prekinuti usled lošeg vremena. U pitanju je deonica ukupne dužine od 2 km i 900 metara od ulice Norveških interniraca do ulaska u grad, odnosno do Kožare. Ukupna vrednost ovih radova koji će se raditi narednih mesec dana prema informacijama koje imamo od izvođača je 38 miliona bez PDV-a. Do sad je urađeno, znači danas završava novih 300 metara, odnosno 2700 kvadrata i nakon toga odmah se nastavlja dalje prema ulasku u grad, znači skidanje asfalta i postavljanje novog. Kako je u pitanju veoma prometna deonica, postavljaju se dva sloja asfalta. Na deonici gde će se stari asfalt skidati narednih dana urađeni su propusti za kišnu kanalizaciju gde su postavljeni novi bubanj slivnici. Mi smo u toku realizacije samog ovog projekta u neposrednoj blizini Miloša Obrenovića, u delu koji smo završili sa asfaltiranjem, pojavljaju se novi investitor sa novim projektom na lokaciji nekadašnjeg Fasaua. Trenutno radi projekat i mi smo, shodno tome, trotoar koji se nalazi u Miloša Obrenovića, mi ga nećemo trenutno asfaltirati zbog toga što mora da prođe kabel elektro. U dogovor sa tim budućim investitorom vidjet ćemo, trenutno se radi projekat, potrebno je, zato da i građani se ne pitaju što se ne asfaltira trotoar, potrebno da prođe taj kabel, dogovoreno naravno da ne ide ulicom koja je asfaltirana, već tim trotoarom i imaju 3-4 šahte, tako da nakon završetka tih svih radova u tom delu završće se i asfaltiranje samog trotoara. Radove koji su finansirani sredstvima Puteva Srbije izvode Užički putevi, a očekivanja su da budu završeni do kraja ovog meseca.